Dobar vam dan, poštovani gledatelji. U narednih pola sata, između ostalog, gledat ćete. Postignu dogovor o raspodjeli sredstava RTV takse u zakonskim okvirima i za spas oba javna servisa. Makar to bilo, ako ništa drugo, privremeno rješenje, da bismo izašli iz ove situacije u kojoj se nalazimo. Mislim, dosta sam siguran na osnovu usmenih dogovora koje smo postigli, oni su postignuti u precizno definisanom zakonskom okviru. Birano ili potvrđeno, Marin Vukojanov je sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Maratonska sjednica praćena kritikama, verbalnim obračunima, ocjenama. Mislim da je danas izgubila država. Ko je taj ko definira ko su prijatelji države? Debi na selektorskoj klupi, miljenik nacije Sergej Barbarez okupio zmajeve. Danas u 18 sati planirani prvi trening u oči prijateljskih utakmica sa reprezentacijama Italije i Engleske. U rezimeu o politici i interesima, potezima vladajuće strukture, američkim sankcijama i predstojećim izborima, gost Mirko Šarović, u studiju Nikolina Veljović. Postignut je dogovor o raspodjeli sredstava RTV takse i to u zakonskim okvirima. U narednim danima bi trebao biti potpisan sporazum kojim će biti okončani višemjesečni problemi uposlenika oba javna servisa sa sjedištem u Sarajevu. Rješenje je pronađeno na sastanku generalnih direktora Federalne televizije i BHRT-a sa Edinom Fortom, državnim ministrom komunikacija i prometa. Podsjećamo, već 5 mjeseci nakon jednostranog povlačenja Belmina Karamehmedovića, direktora BHRT-a, i njegovih odbijanja da potpiše aneks ugovora o naplati takse, dvije kuće funkcioniraju bez prihoda od RTV takse, a nepovratni gubici su više milionski. Mi ćemo, koliko već u narednih par dana, pokušati ispregovarati sporazum kojim će biti razrešeno pitanje raspodjele sredstava sa Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, kako bi u najskorijem mogućem roku, možda već pitanje nekoliko dana, ali ne mogu tačno znati, u najskorijem mogućem roku mogle biti isplaćene plate. Na putu smo da pronađemo odgovarajuću opciju da se sredstva sa računa Elektroprivrede od RTV takse, koja se evo prikupljaju od 1. marta ove godine, rasporede. Makar to bilo, ako ništa drugo, privremeno rješenje da bismo izašli iz ove situacije u kojoj se nalazimo zadnjih par mjeseci. Zahvaljujući zajedničkim, smatram, naporima svih strana, pogotovo ministarstva koje je uložilo izvjesne napore da napravi izvjesnu konstrukciju koja se može načiniti u ovom momentu, mislim, dosta sam siguran na osnovu usmenih dogovora koje smo postigli, oni su postignuti u precizno definisanom zakonskom okviru. Kada se sve ovo što smo dogovorili potpiše i kada potpisi budu na papiru, oni bi morali biti vrlo skoro, kako je ministar rekao, a dosta sam siguran radi svih naših radnika u oba javna servisa u Sivom domu, tada ćemo moći, rekao bih, sami sebi reći i reći da nam je jako drago zbog radnika prvenstveno. Ali sačekajmo da potpišemo to. Vrlo sam siguran da smo načinili čvrst dogovor koji obje kuće uspostavlja i pravi jednu infrastrukturu kojom možemo načiniti izvjesne pomake naprijed u razvoju javnih servisa. Marin Vukojanov je sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Kao prvorangiranog i jedinog na listi potvrdio ga je Zastupnički dom federalnog parlamenta. Saga je okončana kasno iza ponoći, a kroz raspravu nizale su se brojne kritike opozicije. Temeljem rezultata pojedinačnog glasovanja sa 51 glasom, jednim glasom za, bez suzdržanih i 39 glasova protiv, konstatira da smo donijeli odluku o izboru suca Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Višesatna rasprava zastupnika rezultirala je imenovanjem Marina Vukoje za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ovakva odluka je očekivana s obzirom na to da je Vukoja bio i jedini prijedlog Komisije za izbor i imenovanje. Stavovi opozicije i vladajućih u potpunosti su suprotstavljeni. Opozicija je upozoravala da je Vukoja u direktnoj vezi sa HDZ-om BiH, te da nema iskustva za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Mislim da je danas izgubila država, barem kad je u pitanju struka, zašta ustavnosti i procedura koje sutra mogu doći na odlučivanje Ustavnom sudu. Mi imamo bojazan da je kapacitet Ustavnom sudu sa aspekta merituma prava i pravičnosti ovim izborom narušen. Jedan izdajnički čin trojke dali su
sudi Ustavnog suda BiH isporučili su ga Draganu Čoviću i Miloradu Dodiku. Nažalost, apelovali smo, molili smo ih da to ne čine, prvenstveno SDP i našu stranku, ali vidimo da oni slušaju Čovića, a ne slušaju Denisa Bećirovića, člana predsjedništva. Podsjećamo, predsjedavajući predsjedništva Denis Bećirović pozvao je svoje stranačke kolege iz SDP-a da ne glasaju za imenovanje Vukoje, navodeći da niko nema pravo da određuje sudije Ustavnog suda BiH na neformalnim međustranačkim sastancima. Za Vukoju iz SDP-a nije glasao jedino Damir Mašić, ali on je, da budemo pošteni, od prvog dana bio protiv liste na kojoj će biti samo jedan kandidat. I ostao je dosljedan, što je za pohvalu. Vukoja je na izvjestan način pokazao i ko ima moć u SDP-u. Bećirović je potučen do nogu. Nermin Nikšić je ovim dokazao da vlada SDP-om, iako način izbora novog sudije ni u kojem slučaju nije za pohvalu, s obzirom na to da je ranijih godina upravo SDP žestoko kritizirao kako se i ko bira za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Pazite, u jednom demokratskom društvu, naravno da član predsjedništva Bosne i Hercegovine ima pravo da pozove zastupnike da glase onako kako on smatra da je ispravno. I ono što je važno jeste da ukoliko zaista postoje sumnje u to da gospodin Vukoja ne ispunjava neke od uslova propisanih Ustavom, to Ustavni sud sada može da njegovo imenovanje faktički vrati ponovo parlamentu. Imamo situaciju da se od imenovanja gospodina Vukoje stvorio jedan političko-patriotski problem, gdje sam ja jučer dobio ultimatum pod navodnicima, ko glasa za Vukoje, neprijatelj države, ko ne glasa za Vukoju je prijatelj države. Ko je taj ko definira ko su prijatelji države? Zašto se pri izboru gospodina Vukoje gleda očigledna politička pozadina? Na kraju je presudio Ragužev patriotizam, koji je inače poznat kao kritičar HDZ-a. Istovremeno nekoliko zastupnika poput Dragana Miokovića iz naše stranke, koji je u međuvremenu izabran za jednog od čelnika ovog doma, promijenilo je mišljenje i stav u vezi sa izborom Vukoje. Podsjećamo, politička pozadina Vukoje datira od prije 5 godina kada je bio HDZ-ov kandidat za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Kako god, uz političke pritiske ili ne, Vukoja je izabran za sudiju Ustavnog suda BiH i na ovoj poziciji ostaje narednih 19 godina. Podsjećamo, komisija je ovo imenovanje predložila bez prethodnog mišljenja Venecijanske komisije. Ustavni sud Federacije BiH je također imao priliku osporiti ovo imenovanje, no odlučio se da o tome razmatra tek na sjednici 10. juna. U svakom slučaju, država je dobila sudiju, koji će prvo radno iskustvo na funkciji sudije stjecati u najvišoj pravosudnoj instanci. Reakcija iz OHR-a. Podsjećaju vlast na državnom nivou na obavezu da osiguraju nesmetan rad Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u punom kapacitetu i u skladu sa Ustavom i Dejtonskim mirovnim sporazumom. Nezavisan i nepristrasan pravosudni sistem osnovna je garancija vladavine prava i demokratije. OHR očekuje od vlasti RS-a da učine isto i ispune svoju obavezu prema Ustavu Bosne i Hercegovine tako što će imenovati preostale sudije Ustavnog suda. Naglašavaju da ne postoji niti jedan argument protiv toga. Dugo najavljivan, pa osporavan i naprasno povučen. Prijedlog zakona o posebnom registru rada neprofitnih organizacija u RS-u, u javnosti poznatiji kao zakon o stranim agentima, sinoć je naglo povučen sa sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Nešto kasnije obrazloženo je da ide na doradu, a onda nazad u parlament. Je li vlast u Republici Srpskoj podlegla pritiscima nevladinog sektora i međunarodne zajednice ili je ipak u pozadini nešto drugo? Ovim putem vas obavještavam da Vlada Republike Srpske u skladu sa članom 203 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine povlači iz skupštinske procedure zakon koji se odnosi na poseban registar javnost rada neprofitnih organizacija. Bez ikakvog obrazloženja ili prethodnih najava iz procedure je povučen zakon o stranim agentima. U nevladinom sektoru vjeruju da su njihovi protesti ti koji su urodili plodom, ali je, kažu, glavni razlog zbog čega se vlast u Republici Srpskoj odlučila na ovaj korak to što vlada očekuje donacije od stranaca. Druga stvar jeste sam pritisak i civilnog društva iz Republike Srpske. Ljudi prosto ne žele da budu u okovima. Donio se jedan zakon
prije nekih pola godine, možda malo više, koji ograničava slobodu govora. Ovo je bio jedan težak, ozbiljan udarac za demokratske slobode i slobode organizovanja, tako da se javio pritisak i sam iznutra. A mislim da ima još jedna stvar koja je jako bitna da se kaže, to je da je ovakav zakon kakav je predložen, kakav je bio u formi prijedloga, je pravno postavljen potpuno nakaradno. Sličnog stava su i u opoziciji. Odluku vlade nazivaju poigravanjem s narodnim poslanicima, institucijama Republike Srpske i sa građanima. Čemu, ministre pravde, bolje reći nepravde, gospodine Bukeloviću, ova vaša kapitulacija u minuto 12? Prvo ste ga pomirili na zadnju tačku, pa sad zadnja tačka bez obrazloženja povlačenje. Isto ako izborni zakon Republike Srpske. Predaja, stranci završili uši, rekli nemojte to, mi malo pa, nemojte vi u to, vi rekli dobro nećemo, bit ćemo dobri, malo smo pretjerali. Prijedlog zakona bit će vraćen u proceduru, ali nakon dorade, tvrdi Milorad Dodik. Kaže da su pravni stručnjaci ocijenili da je zakon u potpunosti usaglašen sa zakonom SAD-a, ali su vidljivi određeni prigovori koji se tiču evropskih normi. Pošto je Republika Srpska opredjeljena ka evropskom putu, dogovorili smo da ovaj zakon povučemo i dodatno usaglasimo sa zakonima koje imaju i primjenjuju pojedine evropske zemlje, kako bismo ga uskladili sa evropskom pravnom praksom. Znači, prijedlog je povučen na dodatno usaglašavanje i u dogledno vrijeme bit će vraćen u ponovnu proceduru. Podsjetimo, brojne međunarodne organizacije ranije su upozoravale na štetnost ovog zakona. Između ostalog, misija OSCE u BiH je pozvala vlast u Republici Srpskoj da zakon povuče iz procedure, jer bi on, kako su naveli, ozbiljno urušio slobodu rada nevladinog sektora. Rezolucija o Srebrenici, nestabilna politička situacija u Bosni i Hercegovini i prijetnje Milorada Dodika. Sve to komentirao Kristijan Schmidt, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini u gostovanju na federalnoj televiziji. Rekao je da budućnost naše zemlje vidi isključivo u Evropskoj uniji, jer opasnost mračnih vremena iz 90. godina vreba. Miloradu Dodiku upućena je oštra i konkretna poruka. Entiteti su dio Daytona. Možda je malo čudno shvatiti tu stvar, ali ako postoje garantori za postojanje Republike Srpske u međunarodnom pravu, onda to nije Milorad Dodik, to sam ja. Ja, ako provodim moj mandat, ja onda garantujem to. I sve dok sve dok se sjedi i razgovara o amandmanima na Ustav, stvari u tome je da se to mora uraditi zajedno. Brojni su problemi u zdravstvenom sektoru u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Duge liste čekanja, neusaglašenost javnog i privatnog sektora, nezadovoljstvo medicinara i tako u nedogled. Na probleme godinama ukazuje udruga Futura, čiji članovi su okupili predstavnike u zdravstvu kako bi se našlo rješenje u korist pacijenta. Kažu, novca u zdravstvu ima dovoljno. Prema tome, niko na pregled ne bi trebao da čeka mjesecima. Neusaglašenost sa standardima i normativima Evropske unije, nedostatak stručnog kadra da posveti dovoljno vremena pacijentu zbog čega izostaje kvalitetna zdravstvena usluga, samo su neki od problema istaknuti u zdravstvenom sektoru HNK. Posebice je to vidljivo kod osoba kojima je potrebna kontinuirana zdravstvena njega, naglašeno je. Na fizijatriji imamo velike liste čekanja, znači naši štićenici čekaju termine kod boba terapeuta 2 do 3 mjeseca, a znamo da kontinuitet je jako bitan i važan za osposobljavanje te djece i za napredak te djece. Što se tiče novaca u zdravstvu, mi imamo dovoljno novaca za sve ustanove. Šta je u pozadini racionalno, neracionalno, potrošnja, ne bi ulazio u to, otvaramo jednu drugu temu, međutim, možemo sve omogućiti. Jer, kako pojašnjava Đuzel, svi pregledi koji se po nekoliko mjeseci čekaju u javnom zdravstvu, u privatnom se mogu riješiti već za nekoliko dana. Volja s njihove strane postoji, samo je potrebno donijeti zakonske okvire koji će to omogućiti. Recimo mamografije. To se čeka, to je poteškoća, imaju i određeni screening programi. Mi radimo u prosjeku 1 do 2. Kapacitet nam je 40. Magnetna rezonanca. CT, radiologija kompletna. Pacijentu je svejedno gdje ide. Ako ima novca, a imamo novca u zdravstvu, mi smatramo i više nego što je dovoljno, niko ne bi trebao čekati na usluge.
a pacijentima u pojedinim kantonima u federaciji omogućeno je da uslugu potraže i u privatnim bolnicama ako liste čekanja prelaze određene normative. Obećanja postoje da bi se to uskoro trebalo ostvariti i ovdje. Naša intencija je da mi to stavimo u okvire i da pacijenti budu zadovoljni. Znači, već radimo na tome, imamo povjerenstvo i sigurno ćemo napraviti prioritete da se ne dešavaju takve stvari. Ako je ugovor potpisan, onda se ugovor mora i poštovati. Novo rukovodstvo Zavoda zdravstvenog osiguranja govorilo je o principu paušalnog plaćanja zdravstvenih usluga, što je složen problem ističu na kojem se radi. Da pokušamo konačno naći ovaj model ugovaranja koji je najpošteniji prema zdravstvenim ustanovama i najbolji za osiguranika. I nama je svakako cilj ići izlaziti polako iz tog paušalnog načina plaćanja. Problemi su ovo koji godinama čekaju na pomaka, sve da bi pacijentu bila pružena usluga za koju svaki mjesec izdvaja sredstva. Jer plaćanje pregleda u privatnim bolnicama nije mogućnost svakog građanina ove države, koji već i onako izdvaja sredstva za zdravstvenu uslugu na koju nekad i mjesecima čeka. Arbitražno vijeće sa sjedištem u Cirihu donijelo je odluku u slučaju tužbe mađarske firme FGSZ protiv vlade Federacije Bosne i Hercegovine, Energoinvesta i BH Gasa. Svi zahtjevi prema vladi federacije su odbijeni, čime je vlada oslobođena odgovornosti i nije više stranka u postupku. Energoinvest i BH Gas mađarskoj kompaniji dužni su platiti više od 11 miliona američkih dolara zbog ugovorne kazne obustavljanja isporuke gasa kroz Mađarsku. Ova odluka je uzrokovana zahtjevom isporučioca gasa Gazprom eksporta iz Rusije, koji dalje snabdijevanje Bosne i Hercegovine prirodnim gasom uslovio je prelaskom na turski tok. Posebnu ulogu na putu naše zemlje ka Evropskoj uniji imaju kantoni. Od njih se očekuje usvajanje i harmonizacija niza zakonskih propisa i legislativa koje bi trebale biti usklađene sa evropskim. Stoga je bilo nužno detaljno se upoznati sa svim pravima i obavezama, ali i sa financijskim mogućnostima koje pristup ovom tržištu nudi. Upravo taj korak napravio je EU klub formiran pri Skupštini Tuzlanskog kantona. Predstaviti sve relevantne informacije o procesu EU integracija, a u novim okolnostima nakon otvaranja pregovora s Evropskom unijom, cilje kojim se vodi EU klub u Skupštini Tuzlanskog kantona. Proces u koji je ušla Bosna i Hercegovina na putu ka njenom članstvu u Evropskoj uniji podrazumijeva i aktivno učešće lokalnih vlasti kao nezaobilaznih aktera u provođenju evropskih pravnih i političkih vrijednosti. Kako bi jednim dijelom približili Bosnu i Hercegovinu evropskim integracijama, ali povukli i ostvarili mogućnost povlačenja znatnih sredstava koja su namijenjena u ovom trenutku prema jačanju lokalnih zajednica. Parlamenti na svim nivoima imaju ključnu ulogu u procesu integracije. S obzirom na to da postoji oko 150.000 stranica pravne tekovine Evropske unije, parlamenti treba da harmonizuju, odnosno prenesu te pravne tekovine u domaće zakonodavstvo, poručeno je iz delegacije Evropske unije u BiH. Kantoni imaju bitnu ulogu, budući da kada se radi o prenošenju pravne tekovine Evropske unije u domaći sistem, radi se o cjelodržavnom prenošenju. Dakle, svi nivoi moraju da se usklade sa zakonodavstvom Evropske unije u ovom procesu. U procesu pregovora neka od ključnih poglavlja odnose se na socijalna pitanja, zaštitu životne sredine te ruralni i održivi razvoj. Ova pitanja rješavaju se upravo na lokalnom nivou. Stojimo na raspolaganju, želimo da i na ovaj način pokažemo da smo na inicijativi evropske integracije i da ćemo, kada smo mi u pitanju, raditi sve da na tom putu ostanemo. Tuzlanski kanton je uvijek otvoren za ovakve dijaloge i da vidimo koje su to pravci kretanja koji mi trebamo raditi, kako u normativno, tako i svakom drugom smislu. Cilj konferencije je jačanje dinamike aktivnosti kantonalnih vlasti u novim EU okolnostima održane u Tuzli je da predstavnici zakonodavne izvršne vlasti u TK budu upoznati sa stvarima koje treba da ispune u procesu pregovora. Pred donosiocima odluka velika je zadaća i obaveza da shvati koliko je važno pravilno pozicioniranje lokalnih samouprava u procesima pregovora. Evropska banka za obnovu i razvoj u Sarajevu je predstavila kreditnu liniju zeleno finansiranje za Zapadni Balkan. Prilika je ovo i za razgovor o budućem pravcu zelene tranzicije u regiji. Inače, ovu kreditnu liniju financira Evropska unija kroz investicijski okvir za Zapadni Balkan. Njena svrha je osigurati kredite pojedincima za ulaganje u energetsku efikasnost i tehnologije obnovljive energije u stambenom sektoru.
Ono što je za nas bitno jeste da su to u pravilu projekti koji se odnose na infrastrukturu, jer je to potreba Bosne i Hercegovine, ali istovremeno imamo priliku da pričamo o ovim stvarima vezano za dekarbonizaciju i samu zelenu ekonomiju, ono što je apsolutno, da kažem, trend, ali i potreba u zemljama regiona, a naročito u Evropi. Konferencija i prilika da se razmijene iskustva i znanja između različitih banaka koje učestvuju u projektima osiguranja energetske efikasnosti za domaćinstva i javni sektor. U nastavku ćemo o energetskoj efikasnosti. Naime, Centar za energetsku efikasnost Mašinskog fakulteta Univerziteta u Zenici bio je domaćin međunarodne konferencije koja nosi naziv Primjena i razvoj sistema obnovljivih izvora energije. Slikom ćemo odmah u narednim minutama do naše kolege Admira Pripoljca koji je u našem zeničkom studiju. Admire, želim ti dobar dan. Kakve smo konkretno mogli da čujemo poruke i što je to predočeno na ovoj konferenciji? Kako i na koji način prevazići eventualne prepreke, te u konačnici na što bezbolniji način postići potpunu karbonsku neovisnost do 2050. godine, samo su neka od pitanja koja su brojni stručnjaci iz oblasti energetike, ali i akademska zajednica pokušali pronaći na današnjoj konferenciji. Put energetske tranzicije do potpune dekarbonizacije je dug. Da bi do 2050. godine postigli potpunu karbonsku neovisnost, u Kakanjskoj cementari već određeno vrijeme radi na smanjenju emisija CO2. Umjesto fosilnih, u proizvodnom procesu koriste alternativna goriva. A ta alternativna goriva, što još bolje, dolazi iz otpadnih tokova. Tako da istovremeno smanjujemo količinu otpada u prostoru, a dobijamo industriju, energiju iz otpada. Na taj način se istovremeno smanjuje emisije CO2. Mi imamo konkretne ciljeve do 2030. godine da smanjimo emisije CO2 za nekih 25% u odnosu na 1990. Bosna i Hercegovina je već u energetskoj tranziciji. Smanjuje se proizvodnja uglja i korištenje fosilnog goriva plina, a istovremeno i proizvodnja električne energije. Razlozi su to da se na adekvatan način razmišlja o resursima za korištenje obnovljivih izvora energije. Uglavnom je gro energije proizvedeno iz termoblokova. Nažalost, pritišću nas direktive Evropske unije gdje moramo na neki način prestati sa proizvodnjom energije, tako da Bosna i Hercegovina, ukoliko ne bude blagovremeno obezbijedila alternativne obnovljive izvore energije, možemo doći u situaciju da uvozimo energiju za potrebe realnog sektora i javnih institucija. Tranzicija proizvodnih procesa sa fosilnih na alternativna goriva kao i obnovljive izvore energije prilično je dug proces, a istovremeno industrijska proizvodnja ne može se oslanjati samo na električnu energiju. Nedavno usvojeni set energetskih zakona trebao bi bliže definirati energetsku tranziciju u Bosni i Hercegovini. Bliži nam se 2026. CBAM takse će stupiti na snagu. Nemamo puno vremena da odgovorimo na taj izazov. A odgovori na brojna pitanja iz te oblasti stručnjaci su potražili na konferenciji pod nazivom Primjena i razvoj sistema obnovljivih izvora energije u okviru energetske tranzicije zemalja Zapadnog Balkana. Ono što je veoma bitno da se akademska zajednica, da se univerziteti sve više trebaju uključivati u ove procese kako bi bolju saradnju uspostavili sa realnim sektorom, sa privredom, sa javnim institucijama i da univerziteti daju svoj doprinos u boljoj implementaciji svih obnovljivih izvora energije. Ova konferencija koja tretira problematiku obnovljivih izvora energije te energetske tranzicije u Bosni i Hercegovini rezultat je projekta koji finansira Njemačka razvojna agencija GIZ, a provodi ga Univerzitet u Zenici. U Zenici je također održana konferencija Kako šuma postaje šikara, a koja se realizira u okviru projekta Korupcija u šumi kao podrška građanima u borbi protiv korupcije implementiranog od strane Centara civilnih inicijativa i USAID-a. Šume su ogroman resurs, javno dobro i imovina građana države Bosne i Hercegovine. Cilj je zajedničkim snagama djelovati na suzbijanju institucionalne korupcije i ilegalnih aktivnostima u šumama federacije. Šume su javno dobro i godinama predmet žestokih rasprava. Pored pojedinačnih sječa, najveći problem, kao i obično, politika i institucionalna korupcija. Dok jedni vide šume kao izvor brze zarade, drugi visoko kvalitetnu šumu nazivaju šikarama. Ustavni sud u Federaciji Bosne i Hercegovine prije 15 godina Zakon o šumama stavio van snage. U Republici Srpskoj također.
Ono što se međuvremenu desilo i što je rješenje za ovaj problem jeste ono što je rekao Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Dakle, državni sud, a to je da su šume kao i rijeke su državna imovina, a u državnoj imovini odlučuje Bosna i Hercegovina. Tu očekujemo da se donese državni zakon koji će onda biti osnov za entitetske zakone, kantonalne i niže zakone. Posljedica nedonošenja zakona je rasprodaja prirodnih bogatstava i pogodovanje pojedincima, takozvanim koncesionarima i investitorima. Udruženje Eko Tvrtkovac već 7 godina zagovara da se područje oko dijela Babine rijeke i planine Tvrtkovac proglasi zaštićenom zonom. Osnovni protivnici proglašenja parka prirode su šumokradice, lovokradice, uzurpatori državne zemlje, uposlenici šumarije. I to je to, i vidjet ćete koliko ima pritisaka na ekološka udruženja da se to da oni odustanu jednostavno. Evo, ja mislim da Zenica broj jedan po ovim tužbama koje se provode protiv ovih ekoloških aktivista. Iako je Bosna i Hercegovina preuzela međunarodne obaveze da do 2020. godine zaštiti najmanje 17% teritorije, rok je davno prošao, a ostalo je zaštićeno samo 3% teritorije. U Zeničko-Dobojskom kantonu zaštićeno je područje Tajana, što predstavlja 1,5% ukupne teritorije. Mi, nažalost, svjedoci smo da ta šuma doista postaje šikara neodgovornim upravljanjem. Imamo samo primjer u Tešnju gdje je 18 hektara visokovrijedne šume koja trebala biti zaštićena, posjećena jednom odlukom nadležnih ministarstava, dakle nepovratno uništeno jedno buduće zaštićeno područje. Iako u našoj zemlji vlada krilatica da smo bogati šumom i pitkom vodom, ako ovako nastavimo, postoji opasnost da ostanemo bez tog bogatstva. Uništavanjem samo jednog hektara šume smanjuje se doticaj vode u vodosistem do 3%. Veoma je bitna još činjenica da vode, odnosno da šume, utiču značajno i na produkciju kisika. Otprilike jedan hektar šume obezbeđuje kisika ili opstanka ljudi na zemlji za oko 30 njih. Dakle, to su veoma važne činjenice. Općina Kakanj napravila je značajan korak u zaštiti prirode i očuvanju šuma tako što je prošle godine na općinskom vijeću jednoglasno usvojena odluka o davanju saglasnosti za uspostavu zaštićenog područja Gornja Trstionica Bukovica. Potrebno je hitno donijeti zakonske akte u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona kako Trstionica kao jedna od 12 prašuma u Bosni i Hercegovini, značajna za očuvanje biodiverziteta, ne bi bila uništena. Adisa, to bi bilo sve za danas iz Zenice. Lijep pozdrav i doviđenja. Hvala ti, Admire, tebi i našoj zeničkoj ekipi. Ove srijede iz Zenice kolega Admir Pripoljac. Ostanite s nama. Naredna priča vodi na sjeveroistok naše zemlje i do najveće proizvodnje industrijskog krompira u Janju. Tamo poljoprivredna zadruga Agrofarmer fabrika Semberka već 7. godinu zaredom obezbjeđuje kompletan repromaterijal za proizvodnju, a potom i siguran otkup i plasman proizvoda. Cilj je godinama isti – zaštititi domaću proizvodnju i u svemu tome ostvariti novčanu korist. U janjarskim matarima ovih dana počela je prva berba industrijskog krompira za potrebe fabrike Semberka Janja, ali i konzumnog namijenjenog tržnicama. Ove godine u proizvodnji učestvuje 55 kooperanata, a zasnovana je na površini od 600 donuma. Hvala Bogu, eto, lijepa je godina nam je krenula. Jezda je bila na početku malo suša, tam vam, malo se zaljevalo, ali eto, na ovoj plantaži što vidite, ova njivija je ovdje 5 uluma. Do sad je bilo oko 3 tone krompira. Krompir je jako dobar i krupan. Uprkos problemima u nabavci sjemena i nepovoljnim vremenskim prilikama, u vrijeme sadnje, rezultati su, kažu nam, više nego dobri. Očekuju da će plan proizvodnje biti ispunjen. Mi planiramo proizvodnju oko 2000 tona. Ove godine lijepo izgleda krompir i ako se budemo orijentisali prema konzumnom krompiru koji ovdje vidimo iza mojih leđa, prinos bi trebao da bude, ne mora baš rekordan, ali iznad prosjeka. Zadovoljni smo sa zdravstvenim stanjem za sad. Pojedine parcele su imale već 2 tretmana fungicidom. To je preventivna zaštita protiv plamenjače. Organizovana proizvodnja prilika je i za sezonski posao. Ipak radnike, kažu proizvođači, sve teže naći. Sa druge strane, individualni vid proizvodnje i prodaja na tržnicama zbog nekontrolisanog uvoza postala je borba za goli opstanak. Na primjer, krompir, kupus. Kao šta sad što se dešava s kupusom je...
katastrofa i žalosna. Tri marka je kartu, a godina o godinu nikad nije ista. Cijene su, padaju. Čim je uvoz, uvoz, znači sa strane ide, naši domaćinski proizvodi su, što kaže, odmah padaju cijene dole. Upravo zato je, ističu proizvođači, organizovana i ugovorena proizvodnja Spas. Zagarantovan otkup i plasman i sigurna zarada jedini je preduslov da domaća BH proizvodnja, koja je iz godine u godinu sve teža i manje podržana, opstane. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine okupila se na Iliđi, čime počinju pripreme za prijateljske mečeve sa reprezentacijama Engleske i Italije. Dva nogometna diva će u okviru priprema za Euro odmjeriti snage sa Zmajevima, na čijem selektorskom kormilu će 3. juna debitovati Sergej Barbarez. Naravno, ovo je prilika za novog selektora da provjeri svoje izabranike nakon završetka klubskih sezona. Prvi trening je planiran u 18 sati u Butmiru. Pokušati vratiti taj kult reprezentacije, pokušati vratiti taj ponos što smo imali, pokušati vratiti vjeru naših žitelja ove države, naših navijača, jednostavno pokušati napuniti stadione, kao što je bilo to i prije. Znači, ti razlozi su prvi i to nam je neki plan A. Mislim da je neko pozitivno ozračje napokon pred oko reprezentacije i kažem, mislim da treba vremena, jer vidimo koliko novih igrača ima, novi stručni stožer, puno je novih ljudi. Ja mislim da je najbitnije dati vremena. Važno je i ispuniti taj plan A selektora Barbareza, koji je najavio da će mu imperativ u radu biti da vrati kult reprezentacije, vjeru u navijače i navijača u reprezentaciju, jedine nam domovine, i da će stadioni na kojima igraju Zmajevi biti ispunjeni. Dok čekamo utakmice, vi ne mijenjajte kanal. Slijedi rezime s Nikolinom Veljović. Gost današnje emisije je Mirko Šarović.